Ja sam Nevena Sekulić iz Kragujevca i član sam kulturno-umetničkog društva Dukati. Trebalo bi da shvatimo da je naša sreća u srpskim selima. Ostanimo ovde. Na pitanje da li su pčelari i voćari shvatili da jedni bez drugih ne mogu, profesor voćarstva Zoran Keserović i predsjednik Saveza pčelarskih organizacija Rodoljub Živadinović kažu da jesu. Kao i da voćari u Vojvodini plaćaju pčelarima 1.500 dinara po košnici za oprašivanje. Mi smo nekada unosili jednu od 4 košnice po hektaru, sada unosimo oko 20 košnica po hektaru i plus unosimo po jednu košnicu bumbara kod kruške i kod trešnje i prinosi su daleko veći, rekao je Keserović. Iako je istakao da taj model plaćanja po košnici ne funkcioniše južno od Save i Dunava i da je o tome trebalo pričati pre 15 godina. Živadinović kaže da je danas saradnja sa voćarima ipak dobra. Komisija za ocenjivanje kvaliteta mesa i proizvoda od mesa vrednuje oko 200 pristiglih uzoraka od 40 proizvođača za ovogodišnji Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu. Prema rečima predsjednika ove komisije, profesora Tehnološkog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu Vladimira Tomovića, evidentno je poboljšanje kvaliteta u odnosu na prethodnu godinu. Što se tiče samih proizvoda, možemo da budemo zadovoljni što naši proizvođači, a i proizvođači iz regiona, prate inovacije u oblasti mesnih proizvoda i mesa, pa tako imamo proizvode koji su inovirano upakovani, a primetno je i poboljšanje receptura, odnosno sirovinskog sastava, kao i tehnološkog procesa proizvodnje, rekao je dr. Tomović. Leskovačke povrtare brine nagla promjena vremena, jer je, kažu, šok za nedavno zasađene biljke i neće valjati ukoliko se narednih dana vrate letnje temperature. Poljoprivredni inženjer Dragan Stojanović kaže da je promjena vremena stresno uticala na rano povrće, uprkos proizvodnji u zaštićenim uslovima. Vremenski roller coaster ne bi trebalo da utiče na proizvodnju pod otvorenim nebom. Pod temperaturama od 7 do 10 stepeni sve povrtarske kulture su u fazi mirovanja, što znači da ne mogu da nastave dalji fiziološki rast i razvoj, ističe Dalibor Cvetanović, direktor Poljoprivredne stručne savjetodavne službe Leskovac. Niže temperature jesu zaustavile i rast voćnih kultura, ali su padavine dobro došle jer je vlaga bila izuzetno oskudna. Lokalni fond za razvoj poljoprivrede uz podršku USAID-a formiran je u opštini Aranđelovac. Projekat sprovode Fondacija Ane i Vlade Divac, Regionalna agencija za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja, opština Aranđelovac i projekat Velika mala privreda, a potpisani su ugovori sa korisnicima kojima će biti dodeljeno ukupno 5 miliona dinara za 2024. godinu. Aranđelovac je uz Veliku Planu, Novi Pazar, Vlasotince i Novu Crnju peta opština u Srbiji koja je u poslednjih godinu dana osnovala fond za podsticaj razvoja poljoprivrede i podelila sredstva korisnicima. Od 2020. godine pokrenuti su fondovi u Čajetini, Vranju, Prijepolju, Svrljigu, Ražnju, Užicu, Dimitrovgradu, Brusu, Velikom Gradištu, Novom Pazaru, Vlasotincu, Novoj Crnji, Velikoj Plani, Sjenici, Tutinu, Sečnju i opštini Lebane. U Ljuboviji će u subotu 11. maja biti održan gastrofestival, druga po veličini manifestacija u ovoj opštini. Gastrofestival biće održan u organizaciji turističke organizacije, a pod pokroviteljstvom opštine Ljubovija. Tradicionalno, učesnici ove manifestacije nadmetaće se u pripremi riblje čorbe, etno trpeze, pekarstvu, poslastičarstvu, modernoj kuhinji, ali i karvingu, dekorativnim rezbarenjem voća i povrća. Prijave su u toku i zainteresovani za učestvovanje mogu se prijaviti telefonskim pozivom na broj 015 561 050 ili putem društvenih mreža. U turističkoj organizaciji opštine Ljubovija i ove godine očekuju veliki broj učesnika i još veći broj posetilaca iz Srbije i okolnih zemalja. Na gradskom trgu u Leskovcu u subotu je održan drugi put sajam cveća i meda, a posetioci su imali prilike da na ovoj manifestaciji vide razne proizvode od meda, kao i raznovrsno cveće. Festival cveća i meda u Leskovcu svečano je otvorila zamenica gradonačelnika grada Leskovca, dr. Lidija Dimitrijević.
Sajam je privukao veliki broj posetilaca koji su sa velikim interesovanjem prilazili štandovima, razgovarali sa proizvođačima meda i cveća i po povoljnim cenama pazarili ono što se na sajmu nudilo. Kao gosti grada Leskovca učestvovali su i pčelari iz bugarskog grada Pernik, koji su izrazili veliko zadovoljstvo što učestvuju na događaju, naglašavajući da je saradnja pčelara veoma značajna jer su problemi proizvodnje zajednički. Atomska banja, mesto gde izvire zdravlje. Iskoristite do 30% popusta u aprilu. Lekovita voda i netaknuta priroda učinit će vaš boravak blagotvornim. Vaša Atomska banja. Snaga za zdrav prinos. Bacilomix, mikrobiološki preparati nove generacije. Ekskluzivni distributer Savakop. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Birajte pouzdano. Birajte najbolje. Birajte Agroplantu. Rasadnik Agroplanta, Velika Drenova. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Počela je nova sezona. Iskoristite popuste do 30%. Atomska banja Gornja Trepča, mesto gde priroda i znanje bolestima pružaju okrepljenje, a umornima vraćaju snagu, jer ovde izvire zdravlje. Snaga za zdrav prinos. Bacilomix, mikrobiološki preparati nove generacije. Ekskluzivni distributer Savakop. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Birajte pouzdano. Birajte najbolje. Birajte Agroplantu. Rasadnik Agroplanta, Velika Drenova. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Snaga za zdrav prinos. Bacilomix, mikrobiološki preparati nove generacije. Ekskluzivni distributer Savakop. Atomska banja, mesto gde izvire zdravlje. Iskoristite do 30% popusta u aprilu. Lekovita voda i netaknuta priroda učinit će vaš boravak blagotvornim. Vaša Atomska banja. U Domu kulture u Topoli održan je naučni skup na temu zadrugarstvo kao moderan oblik preduzetništva. Organizatori ovog dvodnevnog skupa bili su Zadruga Zrno Pomoravlja iz Jagodine, Centar za obrazovanje Jagodina i Poljoprivredni fakultet iz Bjeljine uz podršku opštine Topola. Zapravo na današnjem skupu, odnosno konferenciji, naše izlaganje će biti posvećeno rejonizaciji voćarske proizvodnje, odnosno kako rejonizacija doprinosi značaju i razvoju zadrugarstva. Tako da, veliko hvala na današnjem učešću. Privatna savjetodavna agencija Agronom SOS, čiji je vlasnik Stanko Simović, diplomirani inženjer voćarstva i vinogradarstva, radi rejonizaciju i za nju ima više od 6000 uzoraka po Srbiji. Zvanično, našim prisustvom na terenu proteklih 12 godina smo uspeli zajedno sa svojim kolegama i saradnicima da sakupimo 6400 uzoraka, na osnovu kojih smo i napravili tu neku jedinstvenu mapu, odnosno tu neku našu personalizovanu rejonizaciju voćarske proizvodnje. Dakle, kao što možete i da vidite u današnjem izlaganju, ukratko ćemo pokušati da vam predstavimo šta zapravo ta rejonizacija predstavlja, zašto je ona bitna i zašto je prosto neophodno njeno uvođenje u sistem funkcionisanja i sistem proizvodnje. Dakle, kroz rejonizaciju, odnosno kroz te uzorke, došli smo do razno raznih zaključaka od promene strukture zemljišta, zatim promene klime i brdo neke druge stvari i na prvo mesto nedostatak, odnosno odsustvo stanovništva. Tako da, zapravo, sama ova konferencija i mnoštvo drugih konferencija treba da postaknu razvoj i svest ljudi da smo zaista u jednom velikom problemu i da nam je neophodno potrebna pomoć. Zadrugarstvo u tom smislu može i da objedini podatke i da ih brže preda korisnicima. Tako je, naravno, da. Kroz zadrugarstvo zapravo se napravi jedan sklop, jedno udruživanje ljudi, raznoraznih proizvođača u okviru jedne iste oblasti, tako da zadrugarstvo svakako treba da predstavlja neku budućnost proizvodnje zajedno kroz rejonizaciju.
Tokom skupa diskutovano je o značaju zadrugarstva kao savremenog modela preduzetništva, razmeni iskustava i najboljih praksi u ovoj oblasti, kao i o mogućnostima unapređenja zadrugarstva u Srbiji. Predavanja, panel, diskusije i radionice okupile su stručnjake, istraživače i praktičare iz oblasti zadrugarstva. Cilj naučne konferencije je razmena ideja i stvaranje novih perspektiva za razvoj zadrugarstva u našoj zajednici i šire. Poljoprivredna gazdinstva sa teritorije opštine Svrljig, koja žele da otpočnu ili prošire svoj posao vezan za plasteničku proizvodnju, imaće mogućnost da dobiju plastenike zahvaljujući Lokalnom fondu za razvoj poljoprivredne proizvodnje. Fond je osnovan sa potpisivanjem ugovora između opštine Svrljig i fondacije Ana i Vlade Divac u saradnji sa kompanijom ADM. Prema rečima predsjednika opštine Svrljig, Miroslava Markovića, konkurs je otvoren i trajaće do 10. maja. Danas smo ovdje u opštini Svrljig potpisali ugovor sa fondacijom Ana i Vlade Divac. Reč je o osnaživanju poljoprivredne proizvodnje, odnosno plasteničke proizvodnje ovdje na teritoriji naše opštine Svrljig. Samim potpisivanjem ugovora i konkurs se smatra otvorenim, tako da već od sutra svi naši zainteresovani poljoprivredni proizvođači mogu doći ovdje u opštinu Svrljig, u kancelariju broj 7, preuzeti svoje obrasce gdje ću dobiti ujedno i svu pomoć oko popunjavanja istih. Konkurs će važiti do 10. maja. Ono što bih želeo također da istaknem jeste da će ju imati svi koji su zainteresovani opciju da se opredele između većih plastenika koji su 21 metar i manjih koji će biti 15 metara, znači svako će moći u odnosu na, da kažemo, svoje parcele da prilagodi, da kažemo, i taj izbor plastenika. Fond za ovu priliku je 3 miliona dinara, gde opština učestvuje sa 2 miliona. Milion dinara daje kompanija ADM zajedno sa fondacijom Ani i Vlade Divac. Predsjednik Marković kaže da će lokalna samouprava se truditi da maksimalno izađe u susret svim poljoprivrednim proizvođačima i da su svesni da je plastenička proizvodnja sada najsigurniji vid proizvodnje zbog kontrolisanih uslova. Opština Svrljig je već u dva navrata imala slične projekte, ovo je samo nastavak toga i nadamo se da ćemo u budućnosti na ovaj način zaista doprinijeti da opština Svrljig bude, da kažemo, i konkurentna što se tiče proizvoda i da imamo određeni kapacitet koji će možda sutra biti i za prodaju. Tako da pozivam sve da iskoriste ovu priliku, da se jave u opštinu, iskoriste ovaj konkurs i naravno daćemo kao i do sada prednost registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima, ženama na selu, porodicama koje imaju više članova, samohranim roditeljima. Gledamo sve te, da kažemo, malo ugroženije kategorije. Konkursom koji je otvoren do 10. maja planirana je podrška poljoprivrednim proizvođačima koji žele da otpočnu ili prošire svoj posao vezan za plasteničku proizvodnju sa ciljem da se osnaže porodice i da im se omogući ekonomsko jačanje. Preduzeće Bacilomix osnovano je 2019. godine kao društvo sa ograničenom odgovornošću za istraživanje i razvoj u biotehnologiji. Nalazi se u Novom Sadu, a čini ga tim mladih ljudi sa željom za profesionalnim usavršavanjem, čime svakodnevno doprinose ličnom i kompanijskom napredovanju, a sve u svrhu očuvanja prirode uz pomoć nauke. U paleti proizvoda firme nalazi se 6 preparata, među kojima je i preparat Semenops, koji se koristi za tretiranje semena, sadnog materijala, rasada i potapanje reznica u cvećarstvu. Hektarska doza ovog preparata je 1 decilitar u ratarskim kulturama, dok u voćarstvu, u povrtarstvu, kao na primjer tretiranje seme na tikvice koje imamo, ide 3% preparata na količinu tečnosti, koji se potapa da bi se bakterija zalepila za seme, za koren voća, za koren rasada. Prema rečima Jasmine Stojmirović, diplomiranog inženjera poljoprivrede, preparat u prvoj fazi štiti korenov sistem od raznih patogena, daje jači korenov sistem, brže klijanje semena i jači start same biljke. Tretman semena može da se odradi pre setve i 120 dana je bakterija aktivna na samoj semenci.
da 120 dana daje jači start i bolju klijavost semena. Naš distributer je Sava Kop, naš ekskluzivni distributer. Naše preparate možete naći u svim poljoprivrednim apotekama koje su saradnici Sava Kopa. Preduzeće Bacilomix je 2020. godine dobilo rešenje za obavljanje inovacione delatnosti kao razvojno-proizvodni centar od Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja.